Duško Savanović, star 24 godine, iz Banja Luke, likvidiran je 31. decembra 2020. godine na benzinskoj pumpi u mestu Trn, opština Laktaši u Republici Srpskoj. Savanović je to večer došao sa svojim drugom Aleksom Babićem na pumpu kako bi Babić rešio nesuglasice sa Daliborom Čamberom. Babić se našao sa Daliborom Čamberom i Milanom Đurđevićem na pumpi, a Savanović je od njih bio udaljen i čekao druga. Čamber i Babić su se u nekom trenutku posvađali, pa je Čamber izvukao pištolj i pucao mu noge. Prema rečima Babića, kada je Duško to video, potrčao je da ih smiri. Navodno je pokušao da otme pištolj od nasilnika, te je između njih došlo do manjeg sukoba. Čamber je u tom okršaju pucao i u Savanovića. Obdukcijom tela žrtve utvrđeno je da je Savanović pogođen u predelu levog kuka, u butinu sa zadnje strane, odnosno s leđa. Hitac je prošao kroz stomak i presekao glavnu arteriju. Savanović je iskrvario na licu mesta. Ranjeni Aleksa Babić proveo je nekoliko dana na lečenju u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, odakle je pušten na kućno lečenje. On je zadobio povrede u predelu nogu. Oba osumnjičena, Dalibor Čamber, star 46 godina, i Milan Đurđević, star 42 godine, su nakon ispitivanja završili za brave, jer im je Banjalučki okružni sud odredio jednomesečni pritvor. Dalibor Čamber je odranije poznat po sukobu sa zakonom i krivičnim delima. On je početkom aprila prošle godine uhapšen s bratom, a tada su kod njega pronađeni oružje, lažne policijske značke i rotaciona svetla. Šta je tačan uzrok ove likvidacije, utvrdit će istraga koja je u toku.